Ekonomsko-trgovinska škola u Paraćinu u kojoj se sprovodi program reforme srednje stručnog obrazovanja od Evropske unije preko Evropske agencije za rekonstrukciju dobila je u okviru takozvane druge faze ovog programa CARDS 2 opremu za kabinete kulinarstva i informatike. Oprema je u vrednosti oko 60.000 eura. Isfinansirana je iz Evropske unije preko Evropske agencije za rekonstrukciju. Upravo mi smo dobili kabinet, opremu za kabinet za kuvarstvo, gde će naši učenici realizovati praktičnu nastavu, a iz priloženog možete da vidite da su već krenuli da ga koriste. I dobili smo opremu za jednu informatičku učionicu koja je vredna negde oko 19.000 eura. Za uspešno sprovođenje reforme, pored edukacije nastavnog kadra, uvođenja novih oglednih odeljenja, potrebna je i saradnja lokalne zajednice, počev od lokalne samouprave preko brojnih institucija do privrede i preduzetništva. Zato je i upriličena ova prezentacija mogućnosti i spremnosti učenika ekonomsko-trgovinske škole da prate potrebe zajednice. Naša škola ima jasan cilj. Taj cilj je upravo obrazovanje kadrova po novim nastavnim planovima i programima. Mi taj zadatak uspešno sada realizujemo. Naravno, mi smo taj zadatak prepoznali u skladu sa jasno definisanim ciljem naše opštine, da budemo prvi ili među prvima u svim aktivnostima, tako da se naša škola trudi da to u stvari i uradi. Za nas je izuzetno bitno i ovaj početak, iako danas nemamo mnoge predstavnike, verovatno rade, da napravimo prve korake, da vidite šta mi ovde radimo i da kasnije nam u tome pomažete. Stručni kadar ekonomsko-trgovinske škole je za potrebe lokalne samouprave radio na izradi strategije održivog razvoja i socijalne politike, rekao je na prezentaciji nove opreme Dejan Stefanović, eksterni nosilac promjena u ovoj školi. Spoljni saradnik škole, onaj koji povezuje školu sa sociopartnerima, to jest sa okruženjem. Sociopartneri imamo puno, naši najbitniji sociopartneri to su privreda, jer u stvari mi smo servis privrede i za nju školujemo ovaj kadar, zatim lokalna samouprava i nacionalna služba za zapošljavanje. Oko 50 profesora ekonomsko-trgovinske škole prošlo je edukaciju i počelo primjenu novostečenog znanja, istakao je ovom prilikom Aleksandar Draganović, interni nosilac promjena u ovoj školi. Celokupan akcenat na nastavi je, pored sticanja teorskih znanja na pragmatičnosti, znači praktičnim veštinama, trudimo se i mislim da dosta uspevamo u tome da ono što ih teoretski učimo praktično znaju odmah da primene, odnosno želimo da stvorimo kadrove koji će nakon izlaska iz škole znati da rade konkretne poslove. U tome nam je dosta bitna vaša podrška, tako da bih vam se u svakom slučaju zahvalio na ovom dolasku i na budućoj saradnji. Hvala. Promociji nove opreme kabineta za kulinarstvo i informatiku prisustvovao je i Trevor Cook, vođa tima jedinice za implementaciju programa reforme srednjeg stručnog obrazovanja Evropske unije preko Evropske agencije za rekonstrukciju. And I'd like to underline what the director has said. I volio bih da ponovim još jednom ono što je direktorka rekla. What's important here is the collaboration and partnership that drives the reform of vocational education. Ono što je zaista značajno, to je saradnja i uspostavljanje partnerstava, jer to je ono što reformu vuče napred. Although the project itself, the European Union, has supported the school with equipment and with training, iako je Evropska unija pomogla školi obezbeđujući opremu, and many others in Serbia, ne samo ovu, nego i još mnogo škola u Srbiji, nevertheless, this will have little effect unless it's used properly by the school. To ne bi bilo toliko značajno, zapravo ne bi imalo nikakvog smisla da se ta oprema ne koristi u školama na pravi način. Primjenu programa reforme u ekonomsko-trgovinskoj školi u Paraćinu podržava i prati lokalna samouprava. Oni se nisu oslonili samo na novac koji dolazi iz lokalne samouprave, koji stvarno nije mali, ali novac koji dolazi sa strane uvećava mogućnost da se oni što bolje predstavljaju i deci i roditeljima i na kraju krajeva da predstavljaju taj svoj rad na sajmovima koji se povremeno održavaju. Zadovoljstvo je živeti u gradu gdje imamo ovakvo obrazovanje, gdje imamo jednu ovakvu školu koja nas predstavlja širom Srbije.
U ekonomsko-trgovinskoj školi u Paraćinu reforme će biti nastavljene. Za realizaciju takozvane druge faze programa reforme stručnog obrazovanja Evropska unija je preko Evropske agencije za rekonstrukciju obezbedila 3 miliona evra, a rok za realizaciju ove faze je 16. maj ove godine.